Više novca za sve donijela bi bolja vanjsko-trgovinska razmjena. Za BiH se otvara nova prilika u Iranu. Ukidanje sankcija u ovoj zemlji za našu zemlju znači tržište od gotovo 80 miliona stanovnika. Ukidanjem sankcija Iranu, procjenjuju svjetski stručnjaci, ova će zemlja postati jedna od vodećih regionalnih sila. Privredna komunikacija Irana sa svjetskim tržištem već se normalizuje, a godine pregovora, kaže iranski ambasador u Bosni i Hercegovini, polučile su rezultate. Iransko tržište sa 76 miliona stanovnika sigurno da može prihvatiti određene proizvode iz Bosne i Hercegovine. Također, iranske investicijske kompanije su iskazale spremnost za prisustvo na BiH tržištu. Mi smatramo da postoje ogromni kapaciteti za saradnju u oblasti industrije, privrede i investicija, a ukidanjem sankcija stvoreni su uvjeti za širenje ekonomske saradnje. A do sada je vanjsko-trgovinska razmjena Bosne i Hercegovine i Irana bila skromna. U periodu od 2010. do 2014. godine obim razmjene merio se sa 153 miliona maraka. Pri tome je Bosna i Hercegovina u Iran izvezla robe u vrijednosti 149 miliona, a uvezla 3,4 miliona maraka. Iz godine u godinu vanjsko-trgovinska razmjena je sve manja. U 11 mjeseci 2015. godine skoro je jednaka vanjsko-trgovinska razmjena zemalja. Između ostalog smo zainteresirani za sektor metala, sektor građevinarstva, posebno prehrambenu industriju gdje smo razgovarali o mogućim odobravanjima kvote od 10.000 tona jestivog ulja izvoza u Iran i 30.000 tona šećera. Ne možemo zaboraviti da Iran godišnje uvozi 1 milion tona jestivog ulja i sasvim sigurno da mi trebamo tu naći svoju šansu. I u megaprojektima možemo učestvovati na iranskom tržištu, kažu vanjsko-trgovinskoj komori, na kojim se još uvijek može vidjeti oprema iz Energoinvesta instalirana prije više od 30 godina. Razgovarali su BiH privrednici tokom svoje skorašnje posjete Iranu o mogućnostima proizvodnje alata za to tržište i ponovni izvoz kraft papira koji je do uvođenja sankcija kupovan iz BiH kompanije Natron Hayat Magle za 50 miliona maraka godišnje. Što je realni potencijal obje zemlje, to je da vanjsko-trgovinska razmjena može ići na neki 200 miliona konvertibilnih maraka za početak. Od toga 2/3 najmanje bi trebao da bude izvoz u Iran. Da bi se sve ovo obnovilo, potrebno je uvesti preferencijalnu listu roba s carinskim olakšicama, uspostaviti platni promet dviju zemalja, a Bosna i Hercegovina mora olakšati vrlo strog vizni režim za građane i privrednike Irana. On sada traje mjesec dana. Tek tada može očekivati bolje za BiH privredu. Koliko je hitno, izgleda zavisi samo od BiH vlasti.